Poštovani gledalci, dobar dan, dobrodošli u informativnu emisiju Na licu mesta. Vlada Republike Srbije usvojila uredbu o raspodeli podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju u ovoj godini, kojom se raspoređuje deo budžetskih sredstava u ukupnom iznosu od 77,5 milijardi dinara. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje raspisao oglas za prijem zahteva za uključivanje korisnika penzija na rehabilitaciju za ovu godinu. Usled nedovoljnog obuhvata dece vakcinacijom, poslednja tri meseca se beleži veći broj obolelih od velikog kašlja među predškolcima i školarcima. U okviru 12. kola Prve ženske lige Srbije, košarkašice Duge sutra dočekuju Topolčanku iz Bačke Topole. Vaterpolo borba za trofej Kupa Srbije za juniore počinje danas i traje do 14. januara. U Šapcu sutra promenljivo oblačno i malo toplije. Narednih dana postepen porast dnevnih temperatura. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa delegacijom Olimpijskog komiteta Srbije. Sa predstavnicima Olimpijskog komiteta Srbije razgovarao sam o predstojećim olimpijskim igrama i podršci sportistima u pripremama za ovo najveće i najprestižnije sportsko takmičenje. Bilo je reči i o nagradnom fondu, kao i o dodatnim ulaganjima u sport, koje u mnogome doprinose dobrim rezultatima. Predložili smo vladi Srbije da poveća iznos za osvojene zlatne medalje na 200.000 evra po medalji. Nadam se najveće žetve medalja u istoriji Srbije, što znači najmanje 10 osvojenih odličija, istakao je predsednik Vučić. Vlada Republike Srbije usvojila je na jučerašnjoj sednici uredbu o raspodeli podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju u 2024. godini, kojom se raspoređuje deo budžetskih sredstava u ukupnom iznosu od 77,5 milijardi dinara. Ovom uredbom propisuje se obim sredstava, vrste i maksimalni iznosi po vrsti podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju za ovu godinu u cilju podrške nedovoljno razvijenih oblasti poljoprivredne proizvodnje i unapređenje konkurentnosti poljoprivrednih gazdinstava. Na inicijativu Ministarstva za brigu o selu, vlada je usvojila uredbe o utvrđivanju tri programa dodele bespovratnih sredstava za kupovinu seoske kuće sa okućnicom, kupovinu minibuseva za potrebe prevoza seoskog stanovništva i organizovanje manifestacije Miholjski susreti sela na teritoriji Republike Srbije za 2024. Cilj ovih programa je unapređenje uslova života i rada u seoskim sredinama. Kroz program kupovine seoskih kuća sa okućnicom, za koji je opredeljeno 500 miliona dinara, postiče se opstanak i povratak mladih u sela, dok je za kupovinu minibuseva i rešavanje pitanja mobilnosti seoskog stanovništva vlada u ovoj godini opredelila 120 miliona dinara. U cilju negovanja tradicionalnog načina života i kulturno-istorijskog nasleđa, podržana je i manifestacija Miholjski susreti sela sa ukupno 50 miliona dinara. Gradski odbor Srpske napredne stranke u Šapcu oglasio se saopštenjem za javnost koje prenosimo u celosti. Oglašavanje eksperata organizacija koje na daljinu posmatraju izborni i postizborni proces u Srbiji i to u medijima tradicionalno mrziteljski nastrojeni prema predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću, ali i prema Srbiji, sve je samo neiznenađenje. Gradski odbor Srpske napredne stranke Šabac bio bi iznenađen da je opozicija čestitala Srpskoj naprednoj stranci na pobedi. To bi pokazalo da je grupa koja se poziva na demokratiju, građanska prava, pristojnost i druge vrednosti politički zrela. Nažalost, sve na što se danima pozivaju, ovoga puta kroz reči ekspertske organizacije Freedom House, je insistiranje na inostranu intervenciju u Srbiji. I to zato što ih narod neće, a građani Srbije nisu zaboravili šta sve ovo znači. Ubedljivo poraženi na minulim izborima očigledno bi bili najzadovoljniji nekom novom agresijom na našu zemlju.
I ovo je razlog zašto se građani Srbije gnušaju politike i političara koji svoj program temelje isključivo na mržnji. Gradski odbor Srpske napredne stranke Šabac podsjeća da je na izborima pobedila politika izgradnje, razvoja i stabilnosti naše zemlje i samo je Aleksandar Vučić garant svega ovoga. Gubitnici imaju pravo da se ljute, ali je pokvareno da zbog svoje propasti na izborima priželjkuju krvoproliće, stoji u saopštenju Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Šapcu. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje raspisao je oglas za prijem zahteva za upućivanje korisnika penzija na rehabilitaciju za 2024. godinu. Pravo na 10-dnevnu besplatnu rehabilitaciju u banjama i lečilištima Srbije imaju korisnici starosnih, invalidskih i porodičnih penzija, koji imaju prebivalište na teritoriji Srbije i čija je penzija do 39.850 dinara. Prijave na oglas podnose se do 25. januara u udruženjima penzionera. Do besplatnog banjskog lečenja uz pomoć PIO fonda penzioneri ove godine čini se mnogo lakše. Uslov je da je korisnik starosne penzije, invalidske ili porodične penzije. Potrebno je da korisnici osim penzije nemaju druga lična primanja, a konkurs je otvoren do 25. januara. Ono što je bitno je da visina penzije ne sme da pređe 39.850 dinara, znači svi korisnici penzije ispod ovog iznosa mogu konkurisati. Kao i prošle godine i ove godine korisnici penzija koji su ostvarili jedan deo penzije u inostranstvu, jedan deo u Republici Srbiji, mogu konkurisati za ove mere, ali zbir njihovih penzija ne sme da pređe isto 39.850 dinara. Peranović ističe i novinu, a to je da od ove godine fond snosi troškove smeštaja i putne troškove za pratioca, korisnika koji je ostvario pravo na pomoć i negu drugog lica. Fond je za ovu godinu izdvojio skoro duplo više sredstava za poboljšanje društvenog standarda penzionera, više od 1.237.000.000 dinara, dok su za rehabilitaciju namenjena sredstva u iznosu od 1.051.000.000 dinara. Potrebno je da se uz prijavu podnese penzijski ček, dokaz u visini penzije iz inostranstva, raspoloživa medicinska dokumentacija i popunjena prijava. Sve to zajedno ide u prijavu i na kraju ćemo napraviti jednu konačnu rang listu. Moram da istaknem da korisnici ovih pogodnosti koji su ostvarili 2023., 2022., 2021. i 2020. neće ući u razmatranje iako se prijave. Znači, zadnje 4 godine koje je koristio ove pogodnosti, ove godine neće biti razmatranje, neće biti na rang listi. Prijave na oglas podnose se udruženjima penzionera, s tim što članstvo u ovim organizacijama nije uslov korišćenja ovog prava. Rang lista će biti objavljena 24. radnog dana od isteka oglasa. Inače, filijala PIO fonda za Mačvanski okrug ima oko 25.000 korisnika koji ispunjavaju ove uslove, te imaju pravo da podnesu prijavu za rehabilitaciju. Prošle godine konkurisalo je njih oko 4.500, a pravo na besplatno banjsko lečenje ostvarilo je 750 korisnika. U urgentnom prijemu Šabačke bolnice juče je pregledan 181 pacijent, u hiruškom prijemu 72, u internističkom 109, a na bolničkom lečenju zadržano je 13 pacijenata. Jedna osoba lakše je povređena u tuči, a u saobraćenim nesrećama bilo je dvoje povređenih, dok se jednom pacijentu konstatovane teške telesne povrede. U Šabačkom porodilištu juče su rođene dve devojčice i jedan dečak. Usled nedovoljnog obuhvata dece vakcinacijom, posljednja tri meseca se beleži veći broj obolelih od velikog kašlja među predškolcima i školacima. Od 12-oro, kod kojih je dijagnostikovano oboljenje, je i jednomesečna beba. Ukoliko se terapija antibioticima počne primenjivati na vreme, lečenje je znatno kraće. Od kraja prošle godine do danas u službi pedijatrije Doma zdravlja dijagnostikovan je veliki kašalj kod 12 pacijenata.
Prvi simptomi podsjećaju na druge respiratorne infekcije sa blagim kašljem i povišenom temperaturom. To je bolest koja se prenosi kapljičnim putem, znači putem vazduha, i izvor bolesti može biti jedino bolestan čovjek. Može biti i bolesno dijete i bolestan čovjek. Ono što je karakteristično za ovu bolest, inkubacija od 1-7 do 10-15 dana, znači nakon 10-7 dana od kontakta sa obolelim, pacijent ima prve tegobe. Prve tegobe, odnosno prvi stadijum bolesti, je nekarakterističan, znači za, da kažemo, pertusis, odnosno može da liči na bilo koju drugu virusnu bolest ili prehladu. To je taj takozvani prvi kateralni stadijum koji traje od recimo 7 do 1-10 dana. U tom stadijumu deca su ili subfebrilna, što znači imaju neke niske temperature, 37,5, ili uopšte nisu febrilna, kašljucaju, malo sekret iz nosa. Znači klinička slika je netipična, može da se pomisli da je prehlada. Nakon tog prvog stadijuma kreće drugi stadijum, takozvani paroksizmalni, kada imamo tipičnu kliničku sliku velikog kašlja. Kašalj postaje češći, to su napadi od 4 do 20 do 40 paroksizama, tih napada u toku dana može biti, kada dete, što bi rekli roditelji, prosto ne može da se smiri, prosto se zaceni od kašlja. Toliko kašlje da recimo očne jabučice imamo protruziju, znači one su izbačene. Nekada se desi i ta mala krvarenja, znači oko očiju ili očnim jabučicama, prosto dete ostane bez daha. Dr. Karaković napominje da se čekaju serološki i laboratorijski nalazi pacijenata koji su se također javljali sa sličnim simptomima, ali i da je mnogo više obolelih koji se nisu obraćali za pomoć izabranom lekaru. U narodu je poznata ova bolest kao kašalj od 100 dana. Zašto? Zato što taj kašalj može da se produži, da traje oko 3 mjeseca, znači baš 100 dana. Karakteristično je da odrasli koji su oboleli, oni imaju takvu kliničku sliku, da kažemo, lakšu, i oni imaju taj suvi, dosadni kašalj koji traje jako dugo, oko 3 mjeseca. U tom slučaju mi radimo dijagnostiku, naš regionalni zavod znači radi dijagnostiku, od 2. do 6. nedelje radimo PCR testove, a isto tako možemo raditi serologiju. U zavisnosti od pacijenta, u zavisnosti od trenutka kad se nama javlja pacijent, mi biramo koju serologiju radimo i koji će se testovi odraditi. Što se tiče nekih laboratorijskih nalaza, oni mogu biti krajnje nespecifični. Rentgenski snimak pluća uglavnom bude dobar, na slušalice, znači auskultatorno, ne čuje se nešto, nemamo neki karakterističan nalaz. Zašto se mi toliko, da kažemo, ajde uslovno plašimo ili zašto ne volimo tu bolest? Jer kod male dece ona može dovesti do velikih komplikacija. Mala deca, odojčad i bebe u prvim mjesecima života se upućuju na bolničko lečenje zbog praćenja i dodatnih terapija. Komplikacije koje mogu biti u sklopu same bolesti, znači da se komplikuje nekom upalom pluća, bilo bakterijskom, bilo virusnom, pa je to neka produžena febrilnost. Do toga, kod male dece, pogotovo odojačkog perioda, dolazi do prekida disanja. Prekida disanja što može ostaviti neke neurološke sekvele, to jeste posljedice. To je stanje koje se često viđalo ranije, međutim, od recimo 50. godina prošlog veka, od kako imamo vakcinaciju, znači te komplikacije teške mi ne srećemo u toliko velikoj meri. Mi imamo vakcinu koju deca primaju od 2. mjeseca života, koja štiti, znači, od oboljevanja i od težih oblika bolesti. U posljednje vrijeme, zbog porasta broja vakcinisane dece, zbog smanjenja broja vakcinisane dece i zbog takve epidemiološke situacije, mi beležimo negdje od oktobra, novembra prošle godine povećan broj slučajeva obolelih od pertusisa. Ovdje bih htjela da apelujem, znači, na sve roditelje, jer negdje smo u toku proteklih godina, u periodu kad je bila korona, znači imali da su počeli roditelji da sumnjaju u vakcinaciju, u zdravstveni sistem i u sve, pa je malo opao obuhvat vakcinacije. Želim da apelujem na sve roditelje da dovode svoju decu na vrijeme, na redovne sistematske preglede i redovnu vakcinaciju. Jer zato i dolazi do epidemija, jer imamo, znači, nevakcinisane dece i kod kojih bolest može da se širi. Veliki kašalj se leči antibioticima u trajanju od najmanje 2 nedelje, ukoliko se počne sa davanjem leka na vreme, odnosno u prvih 10 dana, kada je klinička slika krajnje nespecifična, zaključuje na kraju dr. Karaković. U okviru 12. kola prve ženske lige Srbije, košarkašice Duge sutra dočekuju Topolčanku iz Bačke Topole.
Utakmica u sali Šabačke gimnazije igra se od 19 časova i 30 minuta. Najstarija takmičarska kategorija među mlađima ove sezone u srpskom vaterpolu, 2006. godište i mlađi u Šapcu, će voditi bitku za trofej Kupa Srbije od danas pa sve do 14. januara, što je i prvo zvanično nadmetanje u vaterpolu u novoj kalendarskoj godini. Šabački vaterpolo predstavljaju Sava i Sava 2. Nema prenošenja bodova, već nakon tri kola prva dva tima u grupi će izboriti plasman u polufinale. I da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra u našem gradu. U Šapcu sutra promenljivo oblačno i malo toplije. Narednih dana postepen porast dnevnih temperatura. Neretko se susrećemo sa izborom proizvođača za setvu samo jednog hibrida ili više hibrida iste grupe zrenja, čime se uvećava potencijalni rizik uslovljen efektima suše. Setvom hibrida različitih grupa zrenja se taj rizik umanjuje. Preporuka kompanije Corteva su hibridi P9889, P0074, P0200, P0217, P0710, P0900, P1096, P1517V, Pionir. Povodom novogodišnjih i božićnih praznika, Tribi, najveći centar bele tehnike u Šapcu, u periodu od 20. decembra do 10. januara, spremio je razna iznenađenja za vas. Veliki broj akcija, sjajni popusti, mnoštvo poklona. Čekamo vas u Tribiju, na kružnom toku Dumača. 14. sajam poljoprivrede Šabac 2024. održat će se 15. i 16. marta u sportskoj hali Zorka u Šapcu. Očekuje se preko 200 izlagača iz zemlje, inostranstva i svih oblasti poljoprivrede. Ulaz na sajam besplatan, obezbeđen parking za izlagače i posetioce. Pokrovitelj sajma, grad Šabac. Sponzor sajma, kompanija Syngenta Agro DOO. Organizator sajma, Radio Televizija AS Šabac i Odeljenje za poljoprivredu grada Šapca. Sve informacije na telefon 065 44 44 302. Servis i prodaja online fiskalnih kasa i printera Neca Plus 015. Janka Veselinovića 21. Kod vrtića Mladost u Barama, Šabac. Vršimo kompletnu dokumentaciju za vas. Elektronska fiskalizacija u roku od 24 časa. Prilagođavanje starih kasa. Podrška 24 časa. Neca Plus 015. Najbolji izbor. Poštovani gledaoci, bila je to informativna emisija Na licu mesta. Hvala vam na ukazanom poverenju. Ostanite i dalje uz naš program.